Lakše od očekivanog i sa praktično pola gasa, rukometaši Bana upisali su šestu pobedu u sezoni i tako nastavili odličan niz rezultata u prolećnom delu prvenstva. U 18. kolu prve rukometne lige Grupa Zapad Raščani su više nego ubedljivo savladali na svom terenu Župu iz Aleksandrovca rezultatom 29:17, poluvreme 15:8. Podatak da gosti nijednom nisu bili u vojstvu niti su ozbiljnije pripretili dovoljno govori ko je bio bolji rival. Sigurnom, tečnom i efikasnom igrom na parketu sportske hale u Raški za sve su se pitali domaći rukometaši. Od prvog do posljednjeg minuta smo diktirali tempo, imali utakmicu na svoju korist, mada nismo očekivali, pravo vam kažem, ovako laku utakmicu, tamo smo izgubili od njih, znamo da je mlada ekipa, da igra isti stil igre kao i Sloga, brzi centar, ali mislim da smo danas odradili pravi posao i došli do jedne zaslužene pobjede. Imali smo dobru odbranu, iz toga su proistekli laki golovi, kontre, kontranapadi, da igrači dižu samopouzdanje i da je posle bilo mnogo lakše da postigne svaki igrač po pogodak. Naredno gostovanje za 10 dana u Topoli, a prilika ako se nastavi niz dobrih rezultata da odete i do samog vrha tabela. Pa da, idemo gostujemo Topoli, jednoj iskusnoj ekipi s kojima smo ovdje igrali egal celu utakmicu, zbog nekih svojih grešaka izgubili tu pobedu. Nadam se da ćemo da nastavimo sa dobrim igrama i da ćemo i tamo probati da donesemo pobedu i da se približimo vrhu tabela. Najefikasniji u našem timu bili su Filip Milićević sa 8, Radomirović i Čorbić postigli su po 5 golova, Milosavljević i Popović po 3, dok je Topalović 2 puta bio precizan. Po jednom u listu strelaca upisali su se Dušan Milićević, Čirković i Radovanović. U narednom kolu rukometaši Bana gostuju u Topoli ekipi Karađorđe.